se zove Munir Čelenk. Iz Šerića. Iz Šerića. Pa možeš li Munire malo reći onaj, o tim nekim prvim danom, bukvalno o tom nekom prvom danu, koliko ste imaš sjeti, kako ste vi onaj, pošto shvatili da ovdje imaju neprijatelji, da ovdje imaju četnika, kako ste došli do... Jednostavno, prije početka mi smo uvidjeli kretanje konja sa konjskim kolima planinom. Nismo znali šta se dešava. Međutim, jedne prilike u aprilu se to zaustavilo i oni su prevozili žito, a u žitu su bile puške. Minobacači, mine, kako, municija. Vi ste ih presrali? Presrali je naša civilna patrola. To su bile vaše komšije? Naše komšije koje smo mi organizovali da u aprilu ponekad patroliraju. A Srbi su nas počesto zvali na sastanke i ubeđivali da se mi ne trebamo ničega plašiti, da neće doći do toga. Međutim, kad smo to otkrili, to je bio kraj aprila, onda smo se organizovali na početku maja, izišli smo na ove terene gdje se sada nalazimo. To su bila nekakva vrata Zenice, ulaz u Zenicu, jer ovdje je jako blizu doći pješke do Lisca. Organizovali smo se u patikama, dijelima, lovačkim puškama, pištoljima. Glavno, imali smo toliki moral, toliki elan za odbranu države, svoje otadžbine, da nismo ne razmišljali o tome ni šta će se desiti. Tu smo poslije izišli i locirali se i napravili smo nekakva plan sa prvenstveno, kompletna nemirska regija, prvenstveno su bili Šerići i ova bližnja sela, Jasrebac, Vukotići, Orahovica i ostala sela. Znači, poslije, kad smo mi uspostavili nekakve linije i organizovali se i sa civilnom vlasti i svojom logistikom, znači nismo tražili ni od korpusa u to vrijeme, nego jednostavno smo sami to uradili i hvala Bogu kad se to desilo. To je stvar bilo formiranje Patriotske lige? To je bilo formiranje Patriotske i teritorijalne odbrane Šerića. To su bili prvo postrojavanje teritorijalne odbrane Šerića, a je bilo negdje u martu. Možeš li mi reći, sjećaš li se kad su vas prvi put ovdje napali fizički, kad je došlo do nekog prvog vojničkog sukoba? Prvi sukob bio je u septembru, početkom septembra. Mi smo tu bili, tad su nas presjećivale već i ostale jedinice korpusa, svi su uvidjeli da je tu opasno. Tad se desila prva prava pucnjava, a ono je se dešavalo granatiranje minobacačima, granatiranje sela, linija, malo vjerojatno su nas plašili, jer mi to tad nismo ni imali. Mi u to vrijeme smo znali upaliti buldožer da hoda ovdje, da se misli da je tank. Kao da nešto odgovorimo i mi i njima na sve te provokacije. I prvi sukob je bio u septembru, tad je su pale i prve žrtve i tad smo mi izvršili pomjeranje linije s ovih terena na sljedeću liniju koja je bila iznad njihovih sela i koja je bila sve do skoro 94. Kad su naše jedinice krenule u pohod iz odbrambenog osvajanja terena. Jeste li vama poznato, je li bilo četnika da su pokušali da dođu ovdje vojnički organizovano? Oni su bili odmah organizovani, oni su imali sve. Mi nismo imali ništa, mi smo bili goloruki. Oni su uvijek napadali. Naročito su se bili uhodali predmrak, napadnu i onda su mirni. Ili granatiraju i tako se ušemili. A mi nismo mogli, mi smo se u to vrijeme tek u onom pravom smislu vojnički organizovali. Kad ste pružili prvi pravi njima otpor ili kad ste prvi put pokušali da ih napadnete? Prvi otpor je bio tad u septembru. Kad smo mi izvršili pomjeranje, onda smo, drugi otpor je bio poslije napad na pravi napad na Pisanu Jelku, kako je zovu, Karanovicu i liniju iznad jezera i dalje. A kad ste prvi kontranapad vi u radu? Od prije Karanovca, od bilo pokušaja? Pa to je se dešavalo svakodnevno. U svako vrijeme kad bi oni, onda se izvršio kontranapad. Ali prvo pomjeranje pravo je bilo tek
94. godine. To je prema Karanovcu. To je prema Karanovcu, to je bilo. Pa ta su već bile i ovdje i druge brigade, trećeg korpusa. I mi smo imali onda posebno svoju zonu odgovornosti, tako da smo se poredali. Tad je bilo prvo osvajanje Karanovce, Pišane Jelike, a prvo je Karanovac, pa smo onda išli postepeno. Pišana Jelika, linije iznad Tepsije se zove, iznad jezera, tad je bilo pravo pomjeranje prema Vuči, Vučoj glavi, Kosovnjaku, tad je uzeto i Podjezero i tako dalje. Jeste imali priliku razgovarati sa tim nekim četnicima i zarobljenim? Kako su oni doživljavali u ratištu? Pa imali smo priliku, jedan nam je se stalno predavao. Jer znao je kad ga mi predao se ništa mu ne bude, samo ga predamo u komandu i razmijenic. On je isto tamo i on se i sad nalazi tu sa ovcama. Dva put smo ga zarobavali. Kako su onda življavali u ratu? Pa oni ona, za nje je to bilo teško ratište. Tu oni nisu boravili, tu je bila po mom saznanju Prnjavorska lahka brigada. I druge jedinice, znači vjerovatno ili zbog težine ratišta nisu mještani bili ili ne znam ni ja, to samo iz njima poznati razloga. Ali je bilo teško ratište. Ima li nešto posebno što je ostalo tebi sjećanje s ovog ratišta? Nešto pečatljivo? Pa sve mi je ostalo u sjećanju emotivno. Ne bi mogao nikakav posebno podatak izvojiti. Najsu nam bili teži oni prvi trenuci organizovanja i ostalo išlo samo po sebi. Narod je naših terena odavde bio jako skroman. Nikada nije vojska bila gladna i nešto da joj je falo. Nije se gledalo ni na korpsu, ni bilo šta, sami smo se znali organizovati. A sve je emotivno i sve je bilo teško. I žrtve koje su otišle, ovako kad iziš na ove terene, svega se sjetiš. Sjetiš se i onih zima i teških trenutaka i početnih granatiranja i tako dalje. Ali eto, rahmetli predsjednik isto dolazio na ratište. Ovo ratište je posebno specifično za treći korpus i Zenicu, jer je ovdje boravio, znači prvi predsjednik i naš komandant. Znači iza nas tamo ima Zemunica koja bi se trebala obnoviti, pretvoriti muzej ako budemo išli do kraja. I ovdje nas, tad je boravila i 7. i 303. i 330. Mnogo jedinica korpusa i on je tad dolazio, pohvalio, postrojio. Sjećaš se tog dana? Sjećam se, ja sam tad kad je on bio ovdje, on je se navratio i nama, naša jedinica tad bila rocinala na Bišćak. S ovog, kad je izvršio postojavanje i govor ovdje, istog trenutka povratku navratio se je Bisičak i s nama se svima lično pozdravio. Lično sam se prvi put s njim i pozdravio i vidio ga. I ako sam bio odlikovan od njega onim prvim činovima koje je on davao, to smo mi dobili. Mnogo je tvojih mještana, tvojih komšija dalo život na ovom ratu? Pa mnogo i to su nam najteži trenuci. To je teško pričati, zato bi volili nešto napraviti ovdje da ih se sjećamo, da ostane trajno. Ne radi nas, ne radi naše djece, radi podmlatka. Mi smo već svoje prilike odradili. Trebalo je ako omladina ovo ne prihvati i ne nastavi, o sve bezvrijedno. Znači nama je cilj da naša djeca ovdje iziđu, sjete se pa bilo kako. I to bi bilo dovoljno. Da nam se ne ponovi. A ne bi želio nikad ovo da se ponovi nikome. I neko ovo bude kraj. Da se mi sad sjećamo, ali da se više nikad ne desi. Ali da pamtimo. Ali pamtiti, moramo se toga. Ne smijemo zaboraviti. Mi Bošnjaci mnogo zaboravljamo, mnogo opraštamo. Ali ovo stvarno ne bi smjeli zaboraviti.